U organizaciji inicijativnog odbora za pisanje monografije o odbrani visokog od agresije u periodu 1992-95. te izvršne i zakonodavne vlasti visokog obilježavaju se datumi bitni za ovu opštinu na način da se organizuju okrugli stolovi sa učesnicima dešavanja iz tog perioda. 16. juni je dan pogibije Teufika Tufe Buze i svakako jedan od bitnih datuma za historiografiju ovoga kraja. Tema današnjeg okruglog stola je uzet period, odnosno vojno-operativna dejstva na teritoriji općine Visoko u periodu juni 1992. godine. S obzirom da je u tom periodu bilo dosta vojni intervencija i vojni akcija na odbrani teritorije općine Visoko, bilo je dosta i stradali, bilo je dosta organizovanja vojnih jedinica na ovoj teritoriji općine Visoko za odbranu Bosne, odnosno Visokog i Bosne u cjelini. Tako da smo evo odlučili se, a ideja na okrugli sto u povodu značajnih datuma je potekla već na obilježavanju značajnog datuma 3. maj, dan otpora agresiji na općini Visoko, kada je data zamisao da se u budući na svakom značajnom datumu za općinu Visoko organizuje po jedan okrugli sto, a sve u cilju da se prisjetimo dešavanja iz perioda agresije na općinu Visoko i na Bosnu i Hercegovinu, kako se ne bi zaboravilo. Juni 1992. godine je bio mjesec od ogromne važnosti i zauzet će bitno poglavlje u svim budućim radovima i dokumentaristici koja će tretirati taj period. Mi poslije obavljenog razgovora s Kemalom našim, ja sam malo uzela i statistiku, jer u 1992. malo smo uporedili ove poginule koje su, broj poginulih u 1992. i juni 1992. ima najviše poginulih boraca sa Visočke općine i čak i najviše 92-95 poginulih boraca. Teme na ovakvim sastancima po pravilu bude znatan interes kod učesnika dešavanja, nerijetko se viđenja ne poklapaju. Možda je i to razlog što 2,5 decenije poslije Visoko nema jedinstvenu i sveobuhvatnu monografiju o dešavanjima koje se prirodnim slijedom stvari polako potiskuju i stavljaju u zaborav. Veoma često dešava se da kad pričamo o periodu prošlosti, posebno o periodu agresije na Bosnu i Hercegovinu, koji je jedan od najturbulentnijih perioda, čak i svako od nas koji smo bili unutar jednog korpusa jedne strane ima svoju istinu. I nekako nam se često te istine ne podudaraju. Možda je to i normalno, ali treba da nađemo načina da prevaziđemo probleme koje se mogu javiti takve vrste, da vodimo računa o tome da monografija koju treba da napravimo treba da bude jedan i naš naučni doprinos, jedan istorijski dokument koji će svjedočiti o jednom periodu bez davanja značaja prevelikog nekim stvarima koje mogu ugroziti sam proces. Mislim da ovdje nisu toliko bitni pojedinci, da ovdje nisu toliko bitna ni imena, koliko su bitni događaji, koliko su bitne činjenice, koliko su bitni historijski fakti kojih treba da se kao okvira držimo. Za petak je planiran trosatni program obilježavanja godišnjice pogibije Tufe Buze, a organizacija okruglih stolova će se nastaviti na bitne datume za Visoko.